Automoto Savezu. Dušane, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Prijatno, Dušane, čujemo se. Srećan put, dragi vozači. Pažljivo vozite i prije putovanja informacije i savjete o putovanjima u zemlje, regiona i Evrope potražite na sajtu Automoto Saveza Republike Srbije i u ovim posljednjim prazničnim decembarskim danima. A prve minute našeg druženja i ove nedjelje posvetit ćemo najmlađim ATV gledaocima. Vrijeme je, dragi klinci, za širen i oni se kreću onako jako snažno. Evo samo da se nadoveže možda na priču. Ono što je još optimističnije, ovo je pre mjesec dana objavljeno i prvi put da se institucionalno... Da imate podršku svih nas i vjerujem da i u ovim trenucima naši gledaoci upravo zovu 1411 jer tako pomažemo Tatjani i Milani Gajić. Hvala vam što ste evo izdvojili vrijeme. Prine bolesti, jest. Hvala doktorice, vidimo se. Hvala vam još. Mi idemo dalje, poštovani gledaoci. Republika Srpska se suočava sa konstantnim smanjenjem stope rađanja i negativnim prirodnim priraštajem socijalno ugroženih porodica. I to je jedan zanimljiv i neobičan Deda Mraz. Mnogi vole da se ugriju čajevima i to onima koji stižu iz bujnih obronaka pobrđa Šri Lanke, a u naše krajeve ih donosi firma da ožive školarci Banja Lučke regije i to tako što su pisali Deda Mrazu. Dobro jutro, dobar dan. Ako ste se tek sad probudili i pridružili nam se, pratite nedjeljni praznični ATV jutarnji. Zajedno smo do 11. Nadam se da ćete uživati. A sada idemo u kladionicu Mozart koja je organizovala takmičenje pod nazivom Budi najbolje. Ovo takmičenje trajalo je od 1. novembra do 23.